Vreme do Božića neko meri danima, neko nedeljama. U pravoslavlju vreme se meri praznicima. Tri nedelje pre dana rođenja Sina Božijeg slave se detinci. Dočekujući Božić najradosniji hrišćanski praznik, Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju detince. Narodni običaji vezani za ovaj praznik su u celom pravoslavnom svetu jednaki. Tri nedelje pre Božića veoma su važne za sam nastupajući praznik rođenja Isusa Hrista. U ove tri pripremne nedelje običaji se razlikuju. Najpre na detince, u trećoj nedelji pre Božića, roditelji vezuju svoju decu jednim krajem konca ili kanapa, simbolično oko nogu ili ruku deteta, dok se drugi kraj vezuje za sto ili stolicu. Oslobađanje, ili kako se u narodu kaže drešenje, nastupa uz davanje poklona. U drugoj i prvoj nedelji pre samog praznika nastupaju materice i oci, gde deca vezuju svoje roditelje i dobijaju poklone kako bi se roditelji oslobodili. Ovi običaji imaju višestruku simboliku. Kao prvo, ovom igrom se simbolizuju čvrste porodične veze, sloga, mir, poštovanje i međusobno pomaganje u svim prilikama. Zatim, ukućani se podstiču i podsjećaju na štedljivost i istrajnost u vrlinama, jer onaj ko posjeduje pošteno zarađenu imovinu i čini dobra dela, lako će sebe otkupiti, odnosno sačuvati pred svim nevoljama koje ga zadese. Ovo međusobno vezivanje i oslobađanje je zapravo uzajamni poklon ljubavi koji stvara prazničnu svečanu atmosferu u hrišćanskim i pravoslavnim porodicama. Običaj je da se danas pripremi i lep svečani obavezno posni ručak oko koga će se okupiti cela porodica, jer je ovo praznik koji pre svega ima za cilj zbližavanje dece i roditelja.